A Izviđački odred Sandžak ove godine obeležava petu godinu postojanja. Tom prilikom u Kulturnom centru održana je prigodna manifestacija, a u okviru obeležavanja Dana Sandžaka uručena je plaketa Bošnjačkog nacionalnog vijeća predsjedniku Izviđačke federacije Turske Hasanu Subašiju. Odred izviđača Sandžak je nakon 20 godina prvi pokrenuo aktivnosti tog pokreta u Novom Pazaru, koje je itekako bilo razvijeno u ovom gradu, a ima za cilj da mlade okupi, izvede ih u prirodu i nauči i zdravom stilu života. Ispred ovog izviđačkog odreda Nedžad Eminović kaže da je ponosan uspehom članova koji su postigli brojna priznanja za svoj rad. Sala kulturnog centra bila je mala da primi veliki broj prijatelja ovog odreda iz Srbije, Bosne i Hercegovine i Turske, ali i građana Novog Pazara. Predsjednik Turske federacije izviđača Hasan Subaši je povodom Dana Sandžaka nagrađen plaketom Bošnjačkog nacionalnog vijeća. S obzirom da mi u Bošnjačkom nacionalnom vijeću imamo konsultativno-participativni status, znači mi imamo pravo da prisustvujemo, nemamo pravo da donosimo odluku, ali imamo pravo da predlažemo. Mi smo iskoristili to svoje pravo, predložili smo predsjednika Turske izviđačke federacije Hasana Subašija i Tursku izviđačku federaciju da dobiju ovogodišnju plaketu Bošnjačkog nacionalnog vijeća iz razloga svega onoga što su radili za prethodnih 5 godina za izviđače, ne samo Novog Pazara i Sandžaka, već i izviđače cijelog regiona. Bošnjačko nacionalno vijeće je imalo razumijevanja, usvojilo je naš predlog, tako da je večeras u sklopu naše i petogodišnjice i dodala plakete Bošnjačkog nacionalnog vijeća predsjedniku Turske izviđačke federacije Hasanu Subaši. Novopazarski odred izviđača Sandžak obeležio je 5 godina postojanja svečanim programom koji je održan u okviru Dana Sandžaka. Prisutni su imali prilike da se kroz kratak film upoznaju o radu ovog odreda. Nastupio je i Hor Stambul, kao i operska diva Mubera Mađović-Škrijelj. Recitacijama su se predstavili i izviđači. Ovoj svečanosti prisustvovao je predsjednik Bošnjačkog nacionalnog vijeća Sulejman Ugljanin.